Most na verigama je jedan od prioriteta. Decidan je ministar saobraćaja. Jer je to, po mojem mišljenju, krucijalni objekat u saobraćajnoj infrastrukturi. Normalno nećemo uraditi nešto što je suprotno propisima UNESCO i što će dovesti u pitanje da li opstanak i članstvo Crne Gore u toj organizaciji. Priču o mostu neki međutim dovode u vezu sa investitorima, konkretno sa azerbejdžanskim kapitalom u Kumboru, uz zapažanje da je sve obavijeno velom tajne. To je još jedna od želja stranih investitora. Ono što stvara dosta zabune jeste zašto je ta procedura toliko tajanstvena, jer se može razgovarati o svemu, pa i o svrsishodnosti te investicije, o načinu kako bi se ona realizovala, o tome da li ista narušava prirodni ambijent. Bivša predsjednica opštine Kotor diplomatski kaže da treba riješiti ogromne gužve u saobraćaju, ali i zaštititi zaliv. Ako već treba da bude most, da on bude most koji će ili da se u jednom dijelu otvara da propusti brodove koji će ići prema Kotoru, ili da se radi tunel. Razumijem potrebe 21. vijeka, ali isto tako smatram da to treba na neki način upakovati da se ne naruši ambijent Boke Kotorske. U lokalnoj vlasti ponavljaju da se moraju poštovati preporuke UNESCO-a iz Hije, koje je usvojila vlada. Strahuju od brisanja sa liste svjetske baštine dijela Bokokotorskog zaliva. Nije problem samo mosta, nego prirodu će da upropasti i prilazni putevi. Teren je toliko strm da uraditi 4 trake na tom terenu, to je nevjerovatna devastacija prostora i vrlo skupa investicija. Mi još ne znamo tačno kako taj njihov model će da izgleda. UNESCO prepoznao da bi gradnja tog mosta visine 65 metara ugrozila potpuno vizuru zaštićenog dijela zaliva. Vlasti Kotora zato predlažu da se gradi nova cesta, koja bi išla od Lastve Grbaljske preko Donje Grblja pa Lušticom do mjesta gdje bi se gradio most ili tunel do Kumbora. U vladi kažu da slijede razgovori sa stručnjacima u vezi sa gradnjom na verigama. Izrada te mini hije, taj mikrolokaciju. Most je inače izuzetno vrijedna investicija, od vjerovatno više stotina miliona. Tražit ćemo modus da ga isfinansiramo iz partnerstva sa nekom od državnih firmi koja bi na bazi koncesije naplate tog prolaska preko mosta i putarine na toj drugoj dionici autoputa plaćala kredit koji bi dobili od tog nekog potencijalnog financijera. Može li Crna Gora u skorije vrijeme, pored gradnje autoputa i sa izuzetno visokim javnim dugom, ući u još jedan veliki projekat, pitanje o kome bi svaka odgovorna vlast ipak prvo morala da razmisli.